Na pojedinačnom prvenstvu Srbije za kadete koje je održano proteklog vikenda u Beogradu, takmičar judo kluba Mladost Nemanja Bojović ostvario je odličan rezultat i sa osvojenom medaljom stekao status potencijalnog reprezentativca Srbije koji će u narednom periodu nastupiti na međunarodnim takmičenjima. Džudisti kluba Mladosti iz Tutina za dvije godine postojanja nižu samo uspjehe. Na pojedinačnom prvenstvu Srbije za kadete Nemanja Bojović ostvario je odličan rezultat. Ja sam Nemanja Bojović, prošlog vikenda sam učestvovao na državnom prvenstvu za kadete i osvojio sam treće mjesto. Moji planovi su da i dalje redovno treniram i sa ovim rezultatom očekujem poziv od nacionalnog trenera za učešće na većim međunarodnim takmičenjima. Na takmičenju je učestvovalo 179 takmičara, konkurencija je bila veoma jaka, imao sam 4 borbe, 3 pobjede i 1 poraz. Jedini poraz koji sam doživeo na ovom takmičenju je poraz od takmičara iz Crvene zvezde. E sad, reci mi Nemanja, koliko ti već treniraš judo? A ja judo treniram 4 godine i planiram da nastavim. Pa voleo bih da budem reprezentativac Srbije, da učestvujem u nekim daljim takmičenjima već. Želeo bih da se zahvalim svom treneru Seadu Hotu i svojim drugovima iz judo kluba. Po riječima trenera Seada Hota, za uspješnost mladih džudista zaslužni su oni jer naporno treniraju i nižu pehare i medalje na svim takmičenjima. 30 džudista, koliko broji ovaj klub, na svakom takmičenju postiže zapažene rezultate, a trener Hot dodaje da njegov tim, pored velikog potencijala, posjeduje i zdrav duh i želju za pobjedom. Planovi i ambicije ovog kluba su velike, a indicije su da će imati zapaženu ulogu na džudo sceni Srbije.